Povodom dana oslobođenja Stare Pazove u Drugom svjetskom ratu, delegacije Subnora, opštine Stara Pazova, boračkih organizacija iz Sremske Mitrovice, Šida i Pećinaca položili su vence na spomenik u centru Stare Pazove kod srednjoškolskog centra. Minutom ćutanja odana je počast svim nastradalim u borbi protiv okupatora. Na ovom spomeniku su ispisana imena boraca koji su poginuli, uz njih imena civila i rodoljuba bez čijeg doprinosa borba nije bila moguća. Nakon Beograda 20. oktobra 4. Vojvođanska brigada je oslobodila Staru Pazovu 23. oktobra 1944. Došli smo da obeležimo, da se ne zaboravi ovaj datum, 23. oktobar, oslobođenje Stare Pazove i svih mjesta u toku oktobra ovdje u Sremu. Mi nećemo zaboraviti to i ne smemo zaboraviti. Ako zaboravimo, nestaće i nas naroda kao naroda ovdje. Pored pomenutih delegacija obeležavanju ovog značajnog historijskog datuma, prisustvovali su i predstavnici mesnih udruženja iz opštine, potomci poginulih i građani. Treba obavezno, da bi se nasledila i omladina, to da produžava. Inače, ne treba zaboraviti borca, ni u kakvom slučaju. Ja sam iz Nove Pazove, iz ove opštine. Moji su došli 1946. godine kolonizacijom od Foče, vozom bez povratka. Naseljeni smo u Novoj Pazovi, tada je bilo 3000 kolonista. I ja podržavam, pošto su moji borili se u antifašističkoj borbi protiv neprijatelja. Vence su položeni i na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u Staropazovačkom parku. 6. maja 1942. godine od pokretnog prekog suda na radu u Sremskoj Mitrovici osuđen je na smrt streljanjem. Streljan je 12. maja 1942. godine u 16:30 na Sremskom Mitrovačkom groblju. Poetsko-muzički program su pripremili učenici osnovne škole koja nosi ime heroja Janka Čmelika.